Prije 2-3 dana počela je sezona penzionerskih odmora na Žabljaku. Prve tri smjene rezervisane su za penzionere koji boravak neće plaćati. Korisnici najniže penzije i ove, kao i prethodne godine, početkom proljeća i jeseni, o trošku fonda PIO mogu da borave u Ulcinju i Žabljaku. Tako će od 22. aprila do 12. maja u tri smjene po 7 dana boraviti stotinak penzionera u hotelu Gorske oči i u odmaralištu fonda PIO na Žabljaku. U periodu ove tri besplatne smjene fond PIO je obezbijedio u hotelu Gorske oči ukupno 66 mjesta za penzionere, a u odmaralištu Žabljak 36 mjesta. Ono što moram istaći jeste da je veoma veliki odaziv i interesovanje penzionera uopšteno i za ove besplatne smjene, kao i za smjene koje dolaze kasnije, koje se plaćaju. Iz tog razloga Komisija za odmor i oporavak u okviru fonda PIO prilikom odabira penzionera koji će koristiti ove besplatne smjene dala je zapravo prvenstvo penzionerima koji nikada ranije nisu boravili ni u jednom od hotela, bez obzira da li je bilo plaćanje ili besplatni boravak. Sad, kao što sam rekla, 13. maja počinju smjene koje se plaćaju i one traju sve do 30. avgusta, kada počinje, 30. septembra, kada počinje četvrta besplatna smjena. Fond PIO je u tom periodu obezbijedio za penzionere neke povoljnosti, znači povoljnosti prilikom plaćanja, i to na taj način što penzioneri koji su korisnici minimalne penzije, znači do iznosa do 450 eura, pun pansion za boravak u hotelu Gorske oči plaćaju 15 eura, a penzioneri čija penzija iznosi preko 450 eura plaćaju 20 eura pun pansion uz mogućnost odloženog plaćanja do 7 mjesečnih rata. Dok je ta cijena za odmaralište Žabljak još povoljnija, znači za penzionere koji su korisnici minimalnih penzija, 10 eura je pun pansion, a cijena za penzionere čija penzija prelazi 450 eura, to je 15 eura dnevno pun pansion. Odmaralište je kompletno spremno, renovirano, urađeni su ti radovi, prečišćavanje, krečenje, čišćenje, instalacije urađene i u kupateljima koja do sada nije bila, i uvedeno je i grijanje, tako da penzioneri mogu koristiti ovaj grijanje u kupateljima. S obzirom da smo ove godine počeli ranije da radimo i da primimo grupe penzionera ranije nego od ovih godina, morali su raditi grijanje, jer s obzirom da u Žabljaku ponekad je hladno i u junu mjesec, tako da kupatila moraju biti ugrijana. Prostorije su inače ranije bile ugrijane, tako da imaju grijanje, tako da će penzionerima biti udoban boravak i u odmaralištu i u hotelu. Obzirom da se hotel Gorske oči u toku sezone izdaje u komercijalne svrhe, onda se broj mjesta u hotelu koji je obezbijeđen za penzionere smanjuje, tako da je u nekom periodu predsezone, to je od kada počinje prva smjena za plaćanje od 13. maja do 1. jula, 14 penzionera u smjeni. U špic sezoni to je 7 penzionera i onda opet 14, pa 22 penzionera u smjeni kad počinju besplatne smjene, dok je broj mjesta u odmaralištu Žabljak konstantan, znači od prve besplatne smjene do u toku plaćanja, pa do zadnje besplatne smjene, i to je po 12 penzionera u svakoj smjeni. Radili smo isto u hotelu krečenje, čišćenje. Pristupili smo izradi postavljanju panela na hotel, solar panele, solar energiju, tako da ćemo za kratko vrijeme i taj dio posla završiti. To je jedna investicija, nije mala, zanemarljiva, nešto oko 57.000 eura. I otplata po ugovoru tome je na 5 godina, 60 mjeseci, tako i tu smo. Smanjili smo ipak u tom pravcu troškove koje smo imali za potrošnju električne energije. Nadam se da će to povećati proizvodnju električne energije i da ćemo moći da pristupimo nekom novom sistemu grijanja u hotelu, s obzirom da je to grijanje do sada bilo na ložuli.
Interesovanje penzionera za sedmodnevni odmor je veliko, bilo da plaćaju u ratama ili odmaraju o trošku fonda. Takvu povoljnost, kažu u fondu, mogu da iskoriste i nosioci prava na srazmjernu penziju. Kako živi 700 penzionera na Žabljaku? Osim skromnih primanja, starost im otežava nedostatak ljekara specijalista, pa za njihove usluge moraju odlaziti do Pljevalja, Nikšića ili Podgorice. Udruženje penzionera na Žabljaku je nevladino, nestranačko, humanitarno udruženje koje je, bez obzira na politička previranja, ostalo jedinstveno u osnovnoj namjeri da pomaže i čuva interese starijih durmitoraca. Skromne penzije, narušeno zdravlje, cijene namirnica i usluga u tom turističkom mjestu prilično jake za penzionerski budžet, u najkraćem bila bi karakteristika penzionerskog života na Žabljaku. U strukturi najbrojniji su starosni, 459 penzionera, zatim porodični, 167, a najmanje je invalidskih, 73 korisnika. Prostor za penzija u našem udruženju je 487,77, dok je na nivou Crne Gore 509,30 i to je 21,53 je manja nego na nivou Saveza Crne Gore. Sviče jedinstva, tu smo zaista jedinstveni. Prilikom našeg dolaska i mene i ovih mojih kolega, ovo su članovi upravnog odbora, mi smo sebi dali zadatak da ćemo da nastavimo da održimo jedinstvo Savezu penzionera. Znači, kao prvo, kazali smo da nijedna politička organizacija ni struktura neće imati poligon za djelovanje kroz Savez penzionera Crne Gore, kroz Savez udruženja penzionera Žabljaka. Van udruženja, van politički, van organa upravljanja penzionera, svaki penzioner normalno da ima svoje političke opredjeljenje može da djeluje, ali u okviru Saveza penzionera ni jedna stranka nema upliva, niti je do sada bilo djelovalo, niti je po tome osnovu bilo dijeljenje penzionera prilikom ostvarivanja nekih svojih prava. Znači svaki penzioner pod istim uslovima ostvario je svoje pravo, da li je on bio član ove ili ne znam koje je bilo druge stranke. Tu znači političkog djelovanja nema u stiče udruženju i nema dijeljenja članova penzionera. Predstavnici udruženja kažu da su penzije minule 2-3 godine rasle, ali i dalje teško prate cijene životnih namirnica, lijekova, privatnih zdravstvenih usluga. Više od 70% žabljačkih penzionera prima najnižu penziju. 503 penzionera od 699, koliko nas ima, 503 prima penziju od 450 eura ili 72,79%. Mi moramo da konstatujemo da je zadnje dvije godine došlo je do ipak znatnije povećanja penzije, pogotovo i minimalnih penzija koje su 2002. godine iznosile 147 eura. U 2003. one su dostigle nivo negdje 280-90 eura, a na početku 2024. one su dostigle 450 eura. Penzije, iako su ovako, da kažemo, značajno porasle, one ne prate ove troškove rasta osnovnih životnih namirnica i rast cijena, tako da penzioneri su i dalje najugroženija kategorija stanovništva. I sami možete zaključiti kako penzioner, a penzioner, koji god penzioner, on je u odmaklih godina, on nema neko dopusko zanimanje, kako i na koji način živi. Svoje sreće su penzioneri, što su penzioneri zaista korektni i strpljivi i sve prihvataju normalno. Penzioneri ovdje čine 25% stanovništva. Poznato je da demografija minulih decenija nije išla na ruku durmitorcima, jer su sela iz godine u godinu sve praznija. Jedan od najvećih problema sa kojim se nose stariji Žabljačani je slaba, gotovo nikakva dostupnost specijalističkim pregledima. Žabljak kao mala sredina ima zdravstvenu stanicu u kojoj rade 4 ljekara, uglavnom mislim opšte prakse, i Zavod za hitnu medicinsku pomoć. No, međutim, problem je u tome što su u ovoj starijoj kategoriji stanovništva i penzionerima
potrebni i specijalistički pregledi i razne pretrage koje se vođe ne mogu obaviti. Pa onda penzioneri su prinuđeni da idu, Pljevlja su blizu, Podguricu, Nikšić pa dalje. I onda koliko su goji ovi naši doktori izabrani vođe, spremni, dobri, oni ne mogu da nađu termine za te pregled, na primjer skener pa magnetnu rezonancu, pa ne znam, kod onih laboratorijsku pretragu, jer ne mogu sve pretrage vođe laboratorijske da se urade. Dio nekih može, dio ne može. I to je najveći problem penzionera i onda su mnogi prinuđeni da idu u razna mjesta. Onda te autobuske linije nijesu tako usklađene i većina, malo je koji sposoban da vozi od tih starih ljudi svoja vozila, pa ih voze rodbina, djeca, prijatelji, tako što iziskuje poseban trošak za sve penzionere. A onda prošle godine je bila priča da se u Beranama formira klinički centar za čitav sjever Crne Gore, što je za Žabljak skroz neprihvatljivo, jer do Berana je, čini mi se, 150-160 km. I loš je put. Na primjer, ove Sokolovine su zatvorene stalno kroz kanjon Tare da se ide. Pa za Bijelo Polje mora da se ide preko Vrulje, pa onda do Bijelog Polja. Iz Bijelog Polja radi se put, neće 3 godine biti završen do Berana. E to su ovi problemi koji penzioneri žabljački imaju, mada je za njih najbolja opcija Podgorica. Prvo, zdravstvo, to je problem, nema gdje ljudi. Evo, vidi kako treba da ode do Podgorice, do Berana, to vam pamet kak je. Do Berana da ode, treba 2 dana. Treba. Tako da, onda ti zakazivanja, ti pregleda, ne može da se zakažu. Onda ljudi moraju da idu privatno, ko će držati da plaća. Nijesu baš ni male cijene. I tako da ljudi, nije ni čuda što bježe odavde, dok svega onoga je ove godine nije pao snije, pa baš smo s te strane bili malo rasterećeni. A kako vama izgledaju, recimo, te prilike seoskih penzionera koji su udaljeni zimski? Pa znaš kako, ko je još fizički jedan, pomalo neko drži životinju, kravu, ovcu, pa eto, tako se dopunjuje s tim. A Bogu mi ko nema, teško. Sve se to oslanja ili na komšiluk, na nekoga da dođe, da mu se pomogne, da mu se kupi, da ne može drugačije, no mada će brzo ova naša sela ostati bez stanovništva, uskoro, mislim, uskoro, tu će biti kraj, jer kad nema popešeš ljudi u selu, šta, gotovo je to. Sela su udaljena od grada, teže snabdijevanje, teži život, ko što i sami znate. Eto. Kolika je penzija? Kako vi prolazite? Pa ja dosta dobro. Mene nije loša penzija, zato što sam imao dobro radno mjesto i dobru penziju ostvario i tako. Bez obzira na otežane okolnosti koje prate život starijih, penzioneri na Žabljaku ovog ljeta pripremaju takmičenje u pikadu i šahu. Kafane i druženja se podrazumijevaju. Sva ova kretanja društvena, nekakva siromašenja, nekakva, može se reći, pomalo i apatija kad su penzioneri u pitanju, uticali su na to da neke sportske aktivnosti zamru. Pa recimo, nema više onih dana ribolova, nema više onih masovnih susreta u čemu je Žabljak često bio domaćin, ali smo ipak našli način, pa ćemo na Ilijin dan, znači 2. augusta, imati jedno simpatično takmičenje za penzionere u pikadu i u šahu. Pored toga, od ove naše sume neke novca koje imamo, po dogovoru na upravnom odboru i na skupštini, priuštili smo sebi da jedan dan napravimo neki naš izlet. Ovdje, lokalno, imamo šta pokazati našim ljudima. Žabljak obiluje prirodnim ljepotama, pa ćemo neđe malo posiđati proveselice. Gledamo da poboljšavamo materijalni položaj penzionera, pogotovo ovih penzionera sa najmanjim primanjima. Kako ti najsiromašniji, da kažemo, penzionera,
tako penzionera sa lošim zdravstvenim stanjem i penzionera koji nemaju još uvijek riješeno stambeno pitanje, a njih je dosta. Koliko ih je na Žabljaku? Nemam tačan podatak, ali znam da ih ima svim dovoljno, što po selima, što u gradima, ima veći broj koji nemaju riješeno stambeno pitanje. Mi smo svjesni, penzioneri su svjesni, ja kažem da smo mi tolerantni i znamo, prošli smo i taj period kad je životni standard bio i bolji i ovo sad, mi smo svjesni da u našoj državi sa ovakvim ekonomskim stanjem, sa ovakvom politikom, finansijskom, ja bih rekao nedisciplinom, kad se doprinosi plaćaju na minimalne lične dohotke, ne na stvarne lične dohotke i gdje je odnos broja zaposlenih daleko ispod onoga predviđenog broja, na primjer, da bi fond PIO mogao da obezbijedi isplatu penzija, odnos zaposlenih i broja penzionera morao bi da bude 1:3.5. To je bar kod nas u nedogledno vrijeme jako teško dostići. I svjesni smo da je to vrlo teško postići, ali ipak moramo konstatovati da je fond PIO u prošloj godini, kao i ranijih godina, zaista uspio da ispoštuje isplati penzije penzionerima bez jednog dana kašnjenja. I uz to fond PIO, Ministarstvo poljoprivrede i Ministarstvo rada i socijalnog staranja izdvojili su znatan dio sredstava da kroz socijalni program pomognu penzionerima oko ovoga, baš smo prije govorili, odmora i rekreacije, oko nabavke jagnjećeg mesa, svih ostalih vrsta mesa za zimnicu po povoljnim uslovima. Znači, ipak se ne možemo reći da se nije vodilo računa, ali u ovakvim odnosima moramo da budemo zadovoljni sa ovakvim stanjem kako je. Na kraju posjete naši sagovornici su pohvalili rukovodstvo opštine. Kažu da ih pri kraju godine pomognu sa pokoju 1000 eura. Taj novac uglavnom podijele onima sa najnižim primanjem. U nastavku govorimo o osjetljivim kategorijama. Nevladina organizacija Invictus iz Berana sa partnerima realizuje sjajne projekte. O tome opširnije koleginica Dragica Stijepović. Od osnivanja do danas nevladina organizacija Invictus iz Berana realizovala je 10. projekat. Pod nazivom Otključajmo samostalnost, uz podršku partnera, željeli su osjetljive kategorije učiniti vidljivijim, kako bi pokazali svoje mogućnosti, talente, potrebe i želje. Ovaj projekat je podržan od strane Juventasa, zove se Otključajmo samostalnost, koji ima jednu divnu poruku, ovaj projekat se sastojao iz 3 radionice. Radionicu ovdje u dnevnom centru, gdje smo danas gdje snimamo ovu emisiju i želim ovim putem se zahvalim ekipi iz dnevnog centra na velikom radu koje su uložili, velikom trudu. Ta radionica je sastojala se da djeca iz dnevnog centra i ostala uz prisustvo pedagoga i vaspitača rade kreativnu radionicu. Bilo je 15 djece, 4 mjeseca, 2 puta nedjelja. Druge dvije radionice smo organizovali sa našom partnerskom organizacijom Crnogorska iskra. To je bila radionica za roditelje sa djecom sa invaliditetom i žene sa invaliditetom koje su imale svoje ručne radove. Tu imamo crtanje, slikanje, sitni radovi, pletenje, heklanje i već šta je kome bilo interesantno da radi. Pod istim nazivom Otključajmo samostalnost, od pomenutih radova organizovali su izložbu prodajnog karaktera. Imali smo jednu divnu izložbu koja je bila preko 50 ljudi i jako smo ponosni na svu tu priču koju smo realizovali sa tom izložbom. Dakle, bilo je različitih uzrasta. Šta je osnovna poruka ove izložbe koju ste radili? Pa sam naziv je dao odgovor na to pitanje. Otključajmo samostalnost. Naša ideja je bila negdje kad smo pisali ovaj projekat da osobama s invaliditetom pomognemo da oni sami krenu nešto. I evo sad da se nadovežem na to, imamo poziv od opštine Berane, jer se sad od 1. do 6. maja pravi bazar u glavnoj ulici, da naši
korisnici koji su bili na ovom projektu mogu da izlože svoje radove da šira javnost vidi. Da, samo sam zaboravio jedan bitan detalj, da kad smo već u dnevnom centru, dnevni centar nam je ustupio prostorije da možemo koristiti 4 mjeseca i u zahvalnost su dobili od nas jedan štand koji je njima bio potreban, a taj štand ćemo izložiti i njega u glavnoj ulici. Svi ovi radovi su prodajnog karaktera, upravo to što ste vi rekli za bazar. Da. Od sad kad smo završili projekat, on je prodajnog karaktera i volio bi da svi ljudi koji su učestvovali, sve osobe koje su učestvovali, da imaju taj prodajni karakter i da u budućnosti nastave da se time bave, da sebi omoguće neku svoju egzistenciju, neki dinar, da kaže se. Na zadovoljstvo roditelja i djece sa smetnjama, Dnevni centar je čest partner u takvim projektima. Dnevni centar se u stvari zaista potrudio kao uvijek kada neko od nas traži neko učešće u bilo kom pogledu. A posebno nam je važno i veoma nam je drago što smo imali i to veliko učešće, što su djeca, naravno i roditelji, moram da pomenem i roditelji i djecu, jer je zaista saradnja, mi bez njih ne bismo mogli da ostvarimo ovo što smo zapravo ostvarili. To su bile radionice koje su trajale 4 mjeseca u realizaciji ovog projekta. Mi smo učestvovali kao partner s tim što smo imali radionice 2 puta nedeljno. Trudili smo se, dali smo maksimum, prvo da pohvalim djecu koje su nesebično učestvovala, družila se i kroz sve te aktivnosti su nekako doprinosili na različite načine. A jako nam je bitna ta socijalizacija, druženje i samo uživanje u svim aktivnostima koje smo predvidjeli u radu kroz ovaj projekat. Kroz sve aktivnosti koje imamo ovdje u centru, jako nam je važna satisfakcija i učešće. Kako recimo ovaj javnog karaktera, manifestacija, defila je glavnom ulicom, posjete raznog tipa, znači ovaj i gosti koji nam dolaze sa strane i mi kada idemo negdje u gostima, jako nam je važno da učestvujemo u svemu tome. Nevladina organizacija Crnogorska iskra je bila partner u projektu sa Invictusom. Na koji način ste vi učestvovali? Evo, ja ću prvo iskoristiti priliku što ste došli da vas pozdravim. Ovako, Crnogorska iskra je nevladina organizacija socijalne i dječje zaštite. Posjedujemo licencu savjetodavno terapijskog rada i socioedukativnih usluga i u sklopu toga imamo dosta korisnika. Samim tim, na poziv partnerske organizacije Invictus, priključili smo se ovom projektu i sa velikim zadovoljstvom učestvovali u njemu. Naše aktivnosti su se pretežno skoncentrisale na rad sa korisnicima i u okviru tog rada imali smo radionice koje su namijenjene roditeljima djece sa posebnim potrebama i naravno posle tih radionica organizovali smo suportivnu podršku, grupnu podršku, individualnu za sve žene sa invaliditetom koje su učestvovale u afirmaciji svojih talenata kako bi mogle da učestvuju na ovoj izložbi koja je nedavno bila. Svoje talente iskazale su između ostalih Tanja, Maja i Olivera. Impresije i očekivanja podijelile su sa nama. Počela sam da pletem od svoje 19. godine. Majka mi je plela i tu volim te radove tako da pletem, da prolazi vrijeme uz to i misli malo odlutaju. Ali danas slabo ko ja hoće mlada djevojka ili žena da nauče naši preci zanat, jer naši su preci pređe i radili, heklali, sve od vune se nosilo, ali sad se to sve slabo i slabo šije nosi. Vi na neki način održavate tradiciju. Da, kako moja majka i babe, tako sam i ja. Moja i sestra poneka plete, ali ja uz majku, što naučujem ono nešto novo što majka moja radi, tako i ja. Šta očekujete od ovakvih projekata? Da li se nadate nekoj prodaji da ćete nastaviti ovo da radite? Pa hoću da nastavim da radim, a što se prodaje tiče, slabo sad se to sve nosi, slabije. Jer sad hoće se kupovno slabo, ko će vunjene čorape ili bluzicu ili papu, ko što se pređe sad nosila. Pleteno? Da. A što, naravno da ću da nastavim da pletem i da radim. Kome ste sve namijenili ove proizvode? Šta sve ovdje možemo vidjeti? Pa tu ima bluzice, pape, čorapice, cipelice, ima i prslučić za djecu, tako to. Za sve uzraste? Da, za
sve uzraste. Hvala od, vam. Od godinu pa na više. Hvala vam, evo da čujemo i Maju. Majo, kako ste se vi snašli? Šta ste vi u stvari radili? Pa meni je ova radionica jako pomogla jer mi je razvila nekako talenat, sam pronašla u sebi i moram to da naglasim, zahvaljujući Ani Golubović-Popović, mojoj psihoterapeutkinji, ja sam počela sa slikanjem. Posle 30 godina ja sam uzela četkicu u ruke i moram da se pohvalim, ovo će da mi bude peta izložba. Imala sam i u Kicu Budo Tomović izložbe u galeriji Katarinine Čarolije. Ovo je za mene prije svega psihoterapija i radna terapija. Imam problem sa rukama zbog moje bolesti i ovo je nešto što zaista volim i očekujem da od ove naravno radionice da budemo viđeni, da uspijemo da prodajemo naše radove i naravno što da ne, taj novac je jako potreban svima nama, nama još više, ako kažem, bolest kad je u pitanju. Evo, nadajmo se da ćemo i mi doprinijeti na neki način. Hvala, pa ja to i očekujem baš vaša posjeta i ova reklama da će itekako mnogo da doprinese tome, da budemo viđeni. Da moji radovi, moram da pokažem moje radove, budu viđeni i slikanje moje, to su jarke boje, taj kolorit. To ona moja duša, ona borba, ona pozitivnost u meni. To je priroda, cvijeće, ptice, sloboda, muzika, hipi i deca cvijeća. To su teme koje ja slikam i uživam u tome zaista. Majo, hvala vam. Slike su zaista divne, moram priznati. Evo da čujemo i Oliveru, čime ste se vi bavili tokom ovog projekta, šta ste vi radili? Ja sam isto slikala, mislim, ja nisam ni znala da posjedujem taj talenat, to je bio otkriće za mene da sam nešto otkrila novo. Mislim, bazirala sam se u startu na tu temu, otključajmo samostalnost, znači ta slika da bude baš i to je moj rad koji pokazuje neku ženu koja ide kroz tamnilo okove, opušta, ide u svjetlost grada. Što se tiče ovog projekta, ove slike su sad prodajnog karaktera, znači otkrila, ja sam istraživala u mnogim tim tehnikama umjetnosti sam se tražila, znači sve sam živo isprobala, i apstraktnu umjetnost, znači i akrilne boje, znači moje slike su, od svega ima pomalo. Sad su te slike prodajnog karaktera, ja sam pravila već Facebook stranicu Artful Visions, ima i Instagram stranicu, svi mogu da zaprate koji žele da vide te slike. Moram da najavim prvi prolećni bazar koji će da se održi u Beranama od 1. do 7. maja. Tu će naše slike biti izložene na štandu. Slike i svi radovi žena koje su radile izložene će biti na štandu i bit će prodajnog karaktera. Ako svakom čovjeku date priliku da pokaže svoj talenat, ja mislim da svi mi ljudi, bez obzira na različitost, imamo dosta kapaciteta i dosta talenata i treba ih njegovati kako bi mogli te talente da podržimo, i ovo je jedan način kroz ovaj projekat gdje smo afirmisali sve te njihove talente, gdje su izrazile svoje potrebe, želje u smislu tog stvaranja koje su imali priliku da stvore, tako da znate sami da su ručni radovi strašno cijenjeni i da to što su pravile jednostavno su dio njih afirmisali, tako da baš su bile zadovoljne i srećne. Izrazile su na neki način svoje osjećanja. Ne smijemo djecu svakako zaboraviti, oni su nam na prvom mjestu. Koliko je to pozitivno na njih uticalo? Djeca su uvijek tu da iskreno pristupe svemu tome i da daju najveći, po meni, doprinos, iz razloga što su posvećeni i u skladu sa svojim mogućnostima rade ono što znaju, i naravno uz pomoć stručnih radnika koji su tu da im pruže podršku, da naprave sve aktivnosti koje su predviđene projektom, ali stvarno je bilo uspješno. Možda kratko za kraj. Šta po vama nedostaje osjetljivim kategorijama u Beranama? Na šta treba prvenstveno vratiti pažnju i u kom pravcu im pomoći? Pa možda je vidljivost njihova i prisutnost u životu je malo možda zapostavljena, jer taj čitav sistem koji je postavljen takav kakav jeste, i jednostavno na tome treba raditi, na tome mi je. Tu provodim i cilj
da eto sa izložbom jednom i sa izložbom na bazaru da uradimo vidljivost da bude što veća. Naredna aktivnost i druženje očekuje ih već od 1. maja. Svoje radove izložit će na prolićnom bazaru koji će biti prodajnog karaktera.